O novim projektima koji bi trebali biti implementirani u općinama Unskog sliva razgovaralo se i na sinoćnoj radnoj večeri sa načelnicima općina. Upravo će načelnici i njihovi timovi kandidirati održive projekte od regionalnog značaja, čiju će realizaciju zajednički podržati vlade Švicarske i Slovenije. Rečeno je na sastanku bihećkog načelnika Hamdije Lipovače sa atašeom slovenske ambasade u BiH Emilijanom Zorzijom i direktorom Švicarske agencije za razvoj i suradnju u BiH Tomasom Rugeom. O ovim projektima se govorilo i u Cazinu općini koja je trenutno posvećena izgradnji kanalizacionog sistema, osmišljavanju poduzetničkih zona, razvoju poljoprivrede i infrastrukture. Postoji mogućnost bilateralne saradnje i implementacije na toj bilateralnoj razini određenih projekata i u budućnosti upravo očekujemo da će saradnja ići, znači, u tom pravcu. Tražimo načine kako iskoristiti takve mogućnosti. Mi smo zadovoljni sa što smo danas čuli i mi želimo da se ta naša ideja što smo sad tu predložili da se razvije, da dođe do konkretnih rezultata. Imamo već, Slovenija ima već tu sama konkretne projekte, kao ima Švica svoje konkretne projekte, tako bi želio da najmo zajednički jezik i sa vama i sa nama, tako da bi pomogli vama kod, posebno na nivoju opštinskih projekata i regionalnih projekata. Na sastanku u Bihaću naglašena je potreba da se podrži budući rad akreditirane regionalne razvojne agencije Sjeverozapadne Bosne i Hercegovine, a predložen je i projekat bolje i kvalitetnije suradnje sa BiH dijasporom. U tom smislu predloženo je da se napravi finansijski fond u kojem bi učestvovale općine, kanton, BiH dijaspora te slovenska i švicarska vlada. Na taj način bi preko naših ljudi u svijetu privukli investitore i njihove partnere i inicirali ulaganja u ovaj dio zemlje. Uz našu podršku punimo jednu kesu, naši ljudi koji su Bosanci i Hercegovci u svijetu pronalaze partnere, dolaze ovdje i onda zajednički pokrećemo priču da u Bosnu i Hercegovini nije samo priča da tražimo od investitora, nego također iz nekog fonda ih i potičemo da otvore svoje kapacitete. Općine Cazin i Bihać kao i ostale općine Unskog sliva imaju zapaženu ulogu u implementaciji projekata u sektoru voda i zaštite okoliša, a koje je podržava Švicarska agencija za razvoj i suradnju. U okviru općinskog akcionog plana MAPU Velikoj Kladuši